hitno saopštenje Ministarstva zdravlja. Građani koji imaju simptome oboljevanja, povišena temperatura, kašalj, bol u grlu, treba odmah bez odlaganja da se upute u posebne ambulante domova zdravlja koje su opredeljene za pacijente sa respiratornim infekcijama i temperaturom. U tim ambulantama će svakome sa navedenim simptomima biti urađena dijagnostika, odnosno rentgenski pregled pluća, krvna slika i izmjerena temperatura i dato mišljenje za dalje lečenje. Napominjemo da nije potrebno pozivati telefonski putem domove zdravlja, već se odmah javiti lekarima u navedenim posebnim ambulantama i obaviti pregled.